Fudbalere borce večeras očekuje revanš meč drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencija protiv Austrije. Tim iz Beča ima prednost 1-0 iz prvog meča. Dobra igra iz prvog meča u kojem su gol primili u finišu utakmice daje nadu fudbalerima borca da mogu nadoknaditi zaostatak iz prvog meča. Uzdaju se trener Vinko Marinović i igrači i u pomoć publike, te se nadaju da prije svega disciplinovanom igrom mogu do povoljnog rezultata. Ekipa je dosta dobro radila, iako smo dobili taj gol u zadnjim sekundama, da tako kažem, utakmice. Nije se to toliko osjetilo na ekipi. Vjerujemo da možemo pružiti dobru igru, da uz podršku naših navijača, da koji će nam biti sigurno jedan dodatni vjetar u leđa, možemo doći do onog rezultata koji nas vodi u sljedeći krug. Vjerujem da će igrači dati sve od sebe i da ćemo svi zajedno na kraju doći do tog cilja. Nova Ilija u redovima borca Nemanja Mihajlović oduševljen je atmosferom u Banja Luci koja vlada pred ovaj susret i vjeruje da njegov tim ide dalje. Igramo kući pred našim navijačima i stvarno se nadam da ćemo proći dalje jer ova ekipa i stručni štab i svi u klubu to zaslužuju. Tako da jedva čekamo da počne. Spremali smo se, 8:30 kreće, što kaže šef, borba i da se zajedno radujemo na kraju i da čekamo ovo sljedećeg protivnika. Austrija je u odnosu na prvi meč slabija za Harisa Tabakovića koji karijeru nastavlja u berlinskoj Herti. U međuvremenu su u domaćem šampionatu izgubili od Šturma 3-0. On je promijenio ekipu i nije više naš igrač. Naši fudbaleri dobro su upoznati sa protivnikom. Znamo da nas čeka vruća atmosfera i želimo da zadržimo prednost i da pobjedimo ako je to moguće. Jasno je da smo ostali bez glavnog igrača. Ipak mi imamo kvalitetne pojedince koji će ga zamijene i prilagodit ćemo igru tome. Utakmica boraca Austrija igraće se večeras od 20 časova i 30 minuta na gradskom stadionu u Banja Luci. Kapije stadiona bit će otvorene 2 časa prije početka utakmice, a za sve one koji nisu uspjeli da kupe kartu bit će organizovano gledanje preko video bima na parkingu kod zapadne tribine gradskog stadiona.